Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Prema poslednjim podacima, u Srbiji je od posledica zaraze koronavirusom preminulo još 10 osoba, a zabeleženo je novih 387 slučajeva zaraze. Testirana su 10.345 uzorka. Epidemiološka situacija u Srbiji je stabilna, broj obolelih se smanjuje, kao i broj pacijenata u bolnicama. Mnoge bolnice izašle su iz crvene zone. Prema najnovim podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, u Staropazovačkoj opštini registrovano je još 4 novozaraženih, dok je broj trenutno aktivnih 40. Predsednica vlade Ana Brnabić dočekaće sutra u 7 časova ujutru novi kontingent kineskih vakcina Sinopharm na aerodromu Nikola Tesla, Beograd. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar apelovao je još jednom na sve građane, a posebno mlade, da se vakcinišu u što većem broju, jer se time sprečava novi talas epidemije, dodajući da će odluka o eventualnom popuštenju mera biti doneta tek posle detaljne analize i procene epidemiološke situacije na sednici kriznog štaba. Lončar je posle sastanka sa državnim sekretarima i čelnicima zdravstvenih ustanova rekao da je došao trenutak da se oformi radna grupa Ministarstva zdravlja za analizu smrtnih slučajeva tokom epidemije COVID-19. Planirane ukupne investicije u sektoru rudarstva i energetike su blizu 16 milijardi evra u narednih 10 do 15 godina i one će generisati nove kapacitete i nova radna mesta, rekla je danas resorna ministarka Zorana Mihajlović na Kopaonik Biznis Forumu, dodavši da investitori iskazuju ogromno interesovanje za ulaganja u solarne elektrane. Ministarka rudarstva i energetike izjavila je da vrlo značajni investitori iz celog sveta dolaze na nedeljnom nivou i da su zainteresovani za izgradnju ogromnih solarnih elektrana i da su takve elektrane trenutno na prvom mestu, dok sledi interesovanje za vetroparkove. Od ove godine država i građanima subvencioniše zamenu zastarele stolarije i prelazak na grejanje čistijim energentima. Sve će ići preko Uprave za energetsku efikasnost, koja počinje da radi idućeg meseca. U prvoj fazi, koja počinje, pomoć dobijaju lokalne samouprave, za šta je konkurs već završen. Ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović navela je da će javni poziv za kompanije koje će vršiti zamenu stolarije biti raspisan za 10 do 15 dana, a da se poziv za građane očekuje sredinom juna. Vlada Severne Makedonije obezbedila je 200.000 elektronskih karata za putarinu, koje će biti podeljene srpskim turistima koji od 15. juna do 15. augusta budu prolazili kroz tu zemlju, saopštila je vlada u Skoplju. Kartice vredne oko 2,8 miliona evra biće deljene na graničnom prelazu Tabanovce, prenosi RTS. Izbor srednje škole predstavlja jedno od važnijih pitanja za učenike osmog razreda. Ukoliko postoji oblast koja je uvek aktuelna, onda je to sasvim sigurno ekonomija. Staropazovačka ekonomsko-trgovinska škola Vuk Karadžić i ove godine upisuje 150 prvaka i već u prvom upisnom krugu tradicionalno popunjava 98% svojih kapaciteta. Učenici mogu da se opredele za obrazovanje na području ekonomije, prava i administracije, ali i trgovine, ugostiteljstva i turizma, istakao je direktor ekonomsko-trgovinske škole Vladimir Marinkov. Tokom prethodnih nedelja ekonomsko-trgovinska škola predstavila se budućim učenicima i online na Novosadskom sajmu obrazovanja Putokazi, a đaci i roditelji su potrebne informacije o obrazovnim profilima dobili i iz flajera koje je ova srednja škola dostavila svim osnovnim školama u opštini Stara Pazova, ali i u Batajnici, odakle dolazi sve više prvaka srednjoškolaca. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine u saradnji sa opštinskim Crvenim krstom organizuje redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi. U četvrtak 27. maja u periodu od 8 do 14 časova svi zdravi sugrađani starosti od 18 do 65 godina mogu donirati krv u transfuziomobilu ispred zgrade opštine u Staroj Pazovi. Rezerve svih komponenata krvi su na minimumu, saopštio je zavod i apelovao na sve dobrovoljne davaoce koji su u mogućnosti
deci, a imaju želju da pomognu, da se priključe ovoj akciji. U Srbiji će sutra biti promenljivo oblačno, smenu sunčanih intervala i pljuskova kiše sa grmljavinom. U toku dana suvo vreme će se zadržati samo na severu i severozapadu Srbije, gde se kiša očekuje tek u toku noći, sutra do 25 stepeni. Bile su ovo vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.